Zagreb je po mnogo čemu oduvijek bio europska metropola. U prilog tomu govori i to da je 7. srpnja 1878. svečano otvoren prvi vodovod u Zagrebu. Prve čaše vode popili su tadašnji gradonačelnik Stanko Andrijević i ban Ivan Mažuranić. Vodoopskrbni sustav činili su cjevovod dug 17,5 km, bunar u Zagorskoj ulici promjera oko 6 metara i vodospremnik u Jurjevskoj, koji je i danas u funkciji. Zagreb je tada imao oko 30.000 stanovnika, a na vodoopskrbnu mrežu bilo je spojeno 11.150 kućanstava. Zagreb je tako dobio vodovod samo 5 godina poslije Beča i čak 5 godina prije Minhena. Do tada građani su se opskrbljivali vodom iz raznih zdenaca i cisterni koje su bile raspoređene diljem grada. U sklopu velikih urbanizacijskih zahvata sazrela je misao o izgradnji gradskog vodovoda. Jedino pitanje bilo je odakle uzimati vodu. U skladu sa zaključkom gradske uprave odlučeno je da se vodovod gradi prema projektu inženjera Melkusa. Izgradnja je trajala oko 2 godine. Vodovodom je upravljao Milan Lenuci, po kojemu je nazvan zeleni pojas u središtu grada, znamenita Lenucijeva potkova. Po vodovodu je ime dobila i vodovodna ulica u zapadnom dijelu Zagreba, jer je prolazila blizu postrojenja i jedinog zdenca. Danas, kada u gradu živi oko 900.000 ljudi, kapacitet je povećan oko 100 puta, a vodoopskrbna mreža duga je 3000 km. Zagreb pitku vodu dobiva iz 8 vodocrpilišta s ukupno 30-ak zdenaca.